Dragi moji slušatelji, želim vam lijep pozdrav i htjela bih vas upitati u stvari, što je Božić? Evo, sad su dani Božića, dani kada proslavljamo u stvari rođendan našega Isusa Krista, i evo mogu vas upitati, a i samu sebe, što je to u biti Božić? Što je važno na Božić? Zašto mi slavimo u stvari Božić? Što je tu u stvari bitno? Da li samo ukrašavanje božićnog drvca? Da li samo kupovanje poklona? Ili je tu nešto više možda u pitanju? Znači, kad kažemo Božić, Božić se prvenstveno odnosi na Isusa. Znači, na njegovo rođenje. Mi bi prvenstveno trebali slaviti Isusovo rođenje i radovati se tome da se naš spasitelj Isus Krist rodio. To bi trebalo biti najvažnije za Božić. Zatim bi se trebali prisjetiti, odnosno porazmisliti kako živimo. Da li smo svima oprostili? Da li postoje stvari koje možemo mijenjati u životu? Da li smo nekome učinili neku nepravdu ili nepoštenje i to nismo ispravili? Ja mislim da bi se na Božić trebali pokajati za sve ono loše u stvari što smo napravili tokom cijele godine. Kad govorimo o Božiću možemo se zapitati, pa što je to što bi Bogu bilo ugodno da mi učinimo za Božić? Kako bi Bog htio da provedemo naš Božić? Ja mislim da bi Bog volio kada bi jednostavno bili skupa zajedno, cijela obitelj. Kada bi se jednostavno družili zajedno, kada bi razgovarali zajedno, kada bi si međusobno više pomagali u te dane, kada bi više bili u molitvi, kada bi više tražili Božje lice i Božju volju. Ja mislim da bi tada Bog bio najsretniji, najzadovoljniji. Kada bi počeli razmišljati Bogu ugodno. Znači, kada bi uistinu još dublje proučavali tko je Bog i šta je Bog učinio za nas. Kada bi se upijali Božjom riječju. Kada bi željeli biti i čeznuli za Bogom i željeli biti blizu Boga. Ja mislim da bi Bog tada bio zadovoljan sa našim Božićem. Jer što je to što Božić čini drugačijim od ostalih blagdana? Božić je jedan od najljepših blagdana, po mom osobnom mišljenju, tokom cijele godine. I Božić je taj koji unosi radost u moj život osobno, koji unosi prekrasne pozitivne emocije i osjećaje. Zato što kada se sjetim Božića, ja u stvari pomislim na to kako se naš Isus rodio, naš spasitelj, kako je on puno toga učinio za nas. I njegovo rođenje je u stvari što? Najava dolaska Božjeg kraljevstva. I to je nešto prekrasno. Znači, to je dan kada se naš Gospodin, naš spasitelj, Isus Krist rodio. To je nešto veličanstveno i to je nešto prekrasno. U Bibliji piše u Novom Zavjetu da se čak zvijezda pojavila za našeg Gospodina. I kaže da je zvijezda u stvari vodila 3 kralja do štalice gdje se Isus rodio. I to je nešto čudesno. Znači, taj dan kada se Isus rodio bio je zbilja prekrasan i neponovljiv i čudesan. I Božić bi u stvari trebao imati dublji značaj za nas nego što u stvari mi proživljavamo taj blagdan. Ponekad je Božić za nas samo živčano kupovanje poklona u zadnji čas ili jednostavno umor i napor radi pečenja kolača. Ponekad se više i živciramo nego što razmišljamo o tome u stvari što je Božić za nas. Ponekad ga jednostavno ne slavimo i ne cijenimo onoliko koliko je on značajan. A on je značajan jer taj dan proslavlja Isusa Krista. Ponekad se previše zamaramo sa time da li smo sve kupili, da li smo sve napravili, da li smo sve počistili, da li smo napravili ovo ono, da li smo kupili sve poklone. Nemojte se zamarati sa tim sitnicama. Jednostavno uživajte u tim blagdanima. Dođite bliže Bogu. Pokušajte otkriti što je njegova volja za vaš život. Razmislite zašto ja slavim Božić, što za mene Božić znači. Razmislite o tome suštinski. Što za vas znači Božić i svetkovanje Božića? Tek tada će Božić dobiti pravi smisao i značaj.
Za Božić je bitno jedino da smo svi u zajedništvu, da se svi ljubimo, da smo svi u miru jedan sa drugim. Tek tada će Bog biti zadovoljan i tek tada ćemo mi usrećiti Boga. Što je jako važno i što ja mislim da je najvažnije. Budite obilno blagoslovljeni.